Na prvenstvu Srbije u Čačku najbolji pirotski sportista karatista Uroš Mijalković po treći put u svojoj karijeri osvojio je titulu prvaka države u borbama do 84 kilograma. Ostvario je 4 pobede. Najpre je eliminisao Makitana iz Pančeva, pa Todorovića iz Kolubara iz Lazarevca, a u polufinalu Cvrkotu iz Novosadske Vojvodine. U finalu protivnik mu je bio još jedan reprezentativac Srbije, Cvrkotin klubski kolega Brezančić. Bila je to borba za prave karate sladokusce, u kojoj naš šampion pokazuje da je trenutno najbolji u ovoj kategoriji i sasvim zasluženo osvojio treću titulu. Rukometašice Pirota poražene su na gostovanju u Vrbasu od lidera Super B lige ekipe Vrbasa sa 23-16, poluvreme 13-9. Samo tri igračice postigle su golove za naš tim na ovoj utakmici. Danijela Kričak 9, Simona Tančić 6 i Selena Tančić 1 gol. U prvenstvu sledi pauza. Za dve nedelje ženski rukometni klub Pirot očekuje u Hali K ekipu Sloge iz Petrovca na Mlavi. Na startu prolećnog dela prvenstva prve lige Istok, omladinski rukometni klub Pirot je u Blacu poražen od Jastrepca 30-23. Sa po 7 golova najefikasniji u našem timu bili su Cvetković i Kostovski. U narednom kolu omladinski rukometni klub Pirot očekuje ekipu Zaječara. Malo je nedostajalo da klub malog futbala Pirot napravi veliko iznenađenje i pobedi u Hali K lidera prvenstva druge lige ekipu Zemun samo pravo. Gosti su na kraju pobedili sa 5-4, ali ne bi bilo nezasluženo da je rezultat bio i u korist našeg tima. Blistao je trostruki strelac Dušan Krstić. Jedan gol postigao je Filipović. Golove za goste postigli su Mandić 3 i Lekić 2. U prvom poluvremenu klub malog futbala Pirot nije iskoristio penali i nekoliko sjajnih prilika. U narednom kolu, verovatno odlučujući utakmici u borbi za opstanak, klub malog futbala Pirot igra u Beogradu sa ekipom Ekonomista. U 14. kolu regionalne lige Sever, futsal klub Pirgos je u Soko Banji savladao ekipu Ozrena sa 7-2. Golove za naš tim postigli su Vasić 2, Kamenović, Pešić, Petrović, Jonić i Đorđević. U 19. kolu druge lige Istok, ženski odbojkaški klub Pirot je u Hali K savladao Niški Student sa 3-0 u setovima. U narednom kolu naše odbojkašice gostuju u Nišu, gde se sastaju sa ekipom desetke. A u mini ligi za plasman od 5. do 8. mesta u drugoj ligi Istok odbojkaši Pirota savladali su Hali K ekipu Radan iz Lebana sa 3-1 u setovima. U 17. kolu zone Jug Tanas Korajić u Pirotu savladao Jedinstvo iz Gornje Stopanje sa 3-1. Golove su postigli Ignjatović, Kostić i Đurić. Jedinstvo je u Orašju poraženo od Vlasine sa 4-1. Počasni gol za Novomalce postigao je Kovač. Na letnjim svetskim igrama specijalne olimpijade u Abu Dabiju srpsku reprezentaciju u Unified košarci predstavlja ekipa iz Pirota sastavljena od 5 učenika iz škole Mladost i 5 košarkaša iz mlađih kategorija košarkaškog kluba Pirot. U diviziji 4 naši košarkaši su zabeležili 3 pobede protiv Singapura, Belgije i Kenije i tako se plasirali u polufinale koje je na programu sutra.